često čujemo samo neko crnilo i tako dalje. Prvi put imamo vlastitu državu, je li tačno? Ima hiljade mahana, ali izvolite je graditi. Ono što je luđačka košlja, svi znate šta je to, ali mi smo dobili vanjske granice. E sad je do nas da unutar pravimo taj proces. Je li teško? Užasno teško. Užasno teško praviti zdravo društvo. Ali ja ipak mislim da je manje teže od onoga što je bilo 92. a 95. Znači, bio je ipak rat. Mi smo trebali nestati. Tu nema nikakve dileme. Ja sam napisao neke godine jedan tekst i niko nije reagirao. Nazvao sam ga genocid na tenderu. Evropska unija i Bosna i Hercegovina, naslov genocid na tenderu. I rekao sam da je genocid naručen u Evropi negdje. Ja. Znate ulogu Francuske, znate ulogu Velike Britanije, klečim pred Njemačkom, primila je mog babu, moju mater, rahmetli, moju ženu i moje dijete, njima sam do smrti zahvalan. Pogledajte šta je uradila Švedska akademija, čak sam i ja računao do zadnje i možda će odustati. Vidite šta govori Macron, vidite šta govori ova gospođa iz susjedstva. Hajmo prestati biti naivni. To je, takav je svijet. I mi sad očekujemo da taj svijet nama da pravdu. O tom nema govora. Koliko se izborimo, toliko će biti.